Dodaci ishrani za regulaciju telesne težine, Calivite International, zauzimaju posebno mesto u paleti proizvoda Calivite International. To su X-Shape, Slim Formula, Figure Shaper, Cictrimax sa Chromiumom, Chromium Max i Trimax. Gojaznost je jedan globalni zdravstveni problem, ne zbog estetskih razloga, nego zbog toga što gojaznost proizvodi teške bolesti u vidu bolesti srca i krvnih sudova, poremećaja masnoća, poremećaja šećera, dijabeta itd. Ali da bi razumeli gojaznost i da bi mogli sebi da pomognemo i našim prijateljima, treba da znamo šta podrazumeva kada kažemo za neku osobu da je gojazna. Gojaznost podrazumeva 20% veću telesnu težinu od idealne. Idealna telesna težina se izračunava na raznorazne načine, ali jedan od najjednostavnijih i najviše prihvaćenih jeste body mass index, koji se izračunava tako što se telesna težina u kilogramima podeli sa telesnom visinom na kvadratni metar, tako da se dobija idealna telesna težina je kad je to od 20 do 25, body mass indeks od 20 do 25. Ali kada je taj body mass indeks 25 do 30, to je već prekomerna telesna težina, tu treba da se interveniše, da se ozbiljno pozabavi sa time. Ako je 30 do 40 body mass, onda je gojaznost. Više od 40 je ekstremna gojaznost. Veoma je važna činjenica da ako se smanji telesna težina samo za 5 do 10%, već je znatno manji rizik od kardiovaskularnih bolesti. Šta utiče na to da neko bude gojazan? Pre svega, iznad svega, potrošena hrana i to vrsta potrošene hrane, znači šta jedemo i količinu. Jer neko može da jede samo ribu, ali ako je to u velikim količinama, to nije dobro. Isto tako ako se jede voće, ne može da se jede 5-6 kg voća dnevno, nego mora biti količina ograničena. Znači, potrošena hrana utiče na gojaznost, zatim utiče osjećaj sitosti. Osjećaj sitosti zavisi od rada centralnog nervnog sistema, kako je izbalansiran centar za sitost ili centar za glad. Treća važna činjenica u gojaznosti jeste upijanje i distribucija hrane. Znači, kako se upija hrana i kojom brzinom se odvijaju metabolički procesi u organizmu, od toga zavisi da li će neko biti gojazan ili će imati normalnu telesnu težinu. Fizička aktivnost kod gojaznosti je također od velikog značaja i jedna psihička ravnoteža. Neko ko je sklon depresijama, pa zato što je u depresiji stalno otvara frižider i jede, ili ako je neko hiperaktivan, pa iz hiperaktivnog stanja jede previše, onda je to utiče na nastanak gojaznosti. Šta je potrebno kada savjetujemo jednoj osobi da vodi računa o svojoj gojaznosti, šta je potrebno za regulaciju telesne težine? Pre svega, osoba treba da donese odluku i u tome da istraje. Treba da reformiše ishranu u skladu sa krvnom grupom, jer ako se ne hrani u skladu sa krvnom grupom, sva ona hrana koja sadrži lektine koju ne vari krvna grupa, izaziva gojaznost i izaziva razne metaboličke poremeće. Znači, ako reformišemo svoju ishranu, onda ćemo to uskladiti sa našom krvnom grupom. Potrebno je povećati fizičku aktivnost. Ako smo živeli sedanterno, potrebno je da povećamo fizičku aktivnost i treba koristiti dodatke ishrane. Za dodatke ishrane je jako važno da oni pružaju pomoć da osoba koja vodi računa o kontroli telesne težine pomažu da se lakše istraje, utiču na osjećaj sitosti, regulišu metabolizam, znači podstiču termogenezu koja sa svoje strane poboljšava metaboličke procese i podstiču detoksikaciju. Znači, dodaci ishrane su oni koji pomažu da se lakše istraje u toj reformisanoj ishrani, povećanoj aktivnosti i na kraju krajeva i u hrani koje mi unosimo. Jedan od
prvih dodataka ISANE koju je Calivita International donela na ove prostore, to je citrimaks sa hromijumom. I taj citrimaks sa hromijumom, odnosno citrimaks sam sastojak je mnogih dodataka ISANE, tako da ćemo malo podrobnije objasniti. Citrimaks je hidroksicitrat iz Garcinije Kambodže. Naime, vrlo slična materija limunskoj kiselini koja ima uticaj na apetit, na metabolizam i tako dalje. Ali limunska kiselina se dobije iz citrusnog voća, a ovaj hidroksicitrat iz Garcinije Kambodže je znatno koncentrovaniji, tako da u Chromium Maxu citrimaksa ima 250 mg. Zajedno je sa hrompikolinatom, koji je 250 mikrograma u maksihromiumu. Hrompikolinat treba da znamo da je to biološki aktivni oblik hroma i taj dodatak se preporučuje tri put na dan jedna tableta pre jela. Koje je dejstvo hidroksicitrata? Pre svega sprečava pretvaranje ugljenih hidrata u masti. Onda sprečava nastanak lošeg holesterola, LDL holesterola u jetri, ali snažno utiče na apetit, znači smanjuje apetit, podstiče termogenezu organizma i ova dejstva citrimaksa su pojačana kada su zajedno sa hromom i sa vanadijumom. Upravo zbog toga je hrompikolinat dodat ovom dodatku. Citrimaks i hromio može da se koristi sam, ako je potrebno rešavati 5-6 kg viška telesne težine ili ako neko ima malo sporiji metabolizam ili ima neku neodoljivu glad, pa malo da utiče na apetit, onda Chromium Max izuzetno može sam da pomogne i ako se istraje u tome, može i dovesti do gubitka telesne težine. Može se koristiti zajedno sa slim formulom, sa nopalinom, odnosno sa multivitaminima po krvnoj grupi. Chromium Max je drugi dodatak ishrane za regulaciju telesne težine koji sadrži hrompikolinat sada 500 mikrograma u jednoj kapsuli, preporučuje se dva put jedna kapsula dnevno. Mnoga naučna saznanja ili otkrića su pokazala da ako u organizmu nedostaje hrom, tada dolazi do gojaznosti, tada dolazi do poremećaja metabolizma masti, ugljenih hidrata i belančevine. A pošto je hrom teško dostupan i vrlo brzo iščili iz hrane kada termički obrađujemo, onda mnogi ljudi imaju nedostatak hroma. Hrom pre svega reguliše apetit, utiče na aktivnost insulina. Ako nema hroma, ne može insulin da obavi svoju funkciju oko metabolizma šećera. Chromium Max utiče na metabolizam masti, šećera i belančevina. Sastojak je enzima, kao što je L-karnitin, i izgrađuje, odnosno enzima koji proizvode L-karnitin, a L-karnitin sa svoje strane sagoreva masti i izgrađuje mišiće i deluje kao antioksidans. Chromium Max preporučujemo pre svega dijabetičarima koji treba da pomognu metabolizam šećera, a samim tim Chromium Max znači reguliše apetit i onda reguliše i telesnu težinu kod tih dijabetičara. Za regulaciju metabolizma šećera i masti, za regulaciju telesne težine, sportisti imaju veliku potrebu za hromom jer hrom izgrađuje i mišićna vlakna. Može da se koristi Chromium Max sam ili recimo sa nopalinom za regulaciju telesne težine ili sa slim formulom ili sa vitalima po krvnim grupama. X-Shape je jedan od kombinovanih dodataka ishrani za regulaciju telesne težine. Sadrži C vitamin, hrom, B3, B6, B12 vitamina i jednu grupu aminokiselina u L formi, arginin, lizin, glutamin, ornitin, fenilalanin, karnitin i tirozin. 90 kapsula je u jednoj kutiji i primenjuje se jedna do dve kapsule dnevno.
C vitamin, kao što znate, učestvuje u 200 telesnih procesa i kada se unosi u višku, pomaže metabolizam masti, zato je stavljen ovaj dodatak ishrane. Dok hrom, pošto aktivira insulin i utiče na apetit, pomaže sagorevanje i pomaže sagorevanje potkožnih masnih naslaga. I hrom ima sve one uloge koje sam malo pre u Chromium Maxu rekla, ali ovde sinergistički deluje sa ostalim dodacima. Što se aminokiselina tiče, kada su oni u ovakvoj grupaciji kao što je u X-shape-u, oni regulišu apetit, pomažu sagorevanje masti, pomažu uopšte metabolizam masti, utiču na ceo metabolizam u organizmu, znači ako je nekome usporen metabolizam, ubrzavaju metabolizam, podstiču stvaranje hormona rasta. Znači, aminokiseline podstiču stvaranje hormona rasta u mozgu, jer je primećeno da mnoge gojazne osobe nemaju dovoljno hormona rasta i zbog toga su gojazni, jer hormon rasta također reguliše metabolizam i gubitak telesnih masti. Od ovih aminokiselina u grupi postoji i lizin i L-karnitin. Lizin je preteča L-karnitina. Ako ima dovoljno lizina, onda se stvara L-karnitin i ako se tome još doda L-karnitin, onda se dobija taj efekat topljenja potkožnog masnog tkiva. B3 vitamin i uopšte B vitamini regulišu metabolizam, ali B3 deluje i kao antioksidant i za energiju. B6 utiče osim na metabolizam, pomaže sintezu serotonina, koje je vrlo važna činjenica kod gojaznih osoba, jer ako ima dovoljno serotonina u mozgu, tada je raspoloženje bolje i uticaj na centar za glad, odnosno sitost, je veći, tako da B6 vitamin u višku znači da imamo dovoljno serotonina. Dok B12 vitamin pomaže metabolizam i aminokiselina i aktivira folnu kiselinu. U X-shape-u glavni sastojci deluju sinergistički, regulišu apetit, metabolizam i gubitak telesne težine. Slim formula je jedan kombinovani dodatak, pretežno su biljke u sastojku, osim hrom pikolinata koji je organski hrom. Zeleni čaj u slim formuli podstiče termogenezu, detoksikaciju, deluje kao antioksidant, pomaže varenje i metabolizam, ali i takođe i energizuje organizam. Nopal smanjuje apetit, smanjuje upijanje masti u crevima, utiče na nivo šećera i masnoća u krvi, čisti debelo crevo i jetru i pomaže varenje. Slatki morač deluje kao varenje, deluje na varenje, laksativ i za detoksikaciju. Vidite da je vrlo važni sastojci, biljni sastojci, koji ubrzavaju metabolizam. Znači, ubrzavaju metabolizam i detoksikaciju da bi na taj način regulisali telesnu težinu. Đumbir i kurkuma u slim formuli podstiču termogenezu, pomažu sa svoje strane i varenje, podstiču brzinu pasaže creva, znači deluju kao laksativi i kao detoksikatori. Biljke koje podstiču termogenezu ubrzavaju metabolizam. U tome je i svrha kada savetujemo u regulaciji telesne težine i fizičku aktivnost, jer fizička aktivnost podstiče termogenezu. L-karnitin u slim formuli snažno pospešuje iskorišćavanje telesnih masti, učestvuje u beta-oksidaciji masne kiselina u mitohondrijama i oko stvaranja energije u ćelijama. Tako da osobe koje su i smanjili unos hrane i vode računa o tome da bi gubili telesnu težinu, osim toga što gube telesnu težinu, imaju energiju i nisu ne pate zbog pada energije. Lecitin utiče na metabolizam masti, a hrom pikolinat pretvara mast u energiju,
a Garcinia Cambodža, odnosno ekstrakt Garcinia Cambodža smanjuje apetit, upijanje masti i takođe postiče termogenezu. Zbirni efekat ove biljne formule za regulaciju telesne težine jeste da smanjuje apetit, sprečava upijanje masti, ubrzava metabolizam i varenje, pokreće termogenezu i pospešuje sagorevanje masti. Naravno, ove biljke sve utiču i na detoksikaciju. Slim formula se može kombinovati sa X-shape-om. Slim formula se inače koristi 3x1 tableta pre jela. Ali, ako neko ima 30 kg viška ili 40 kg viška, odnosno da mu je body mass index preko 40, onda 3x1 tableta slim formule neće biti dovoljna, nego treba povećati 3x2 i dodati, recimo, X-shape iza obroka. Slim formula ide pre obroka, X-shape iza obroka, upravo zbog dejstva tih aminokiselina koji su u kombinaciji sa X-shape-om. Također, sa slim formulom se može kombinovati i Trimex, ali tada se X-shape uzima, znači, prejela, a Trimex uzima se 2 supene kašike pre spavanja. Figure Shaper je najnoviji dodatak ishrane za regulaciju telesne težine. Aktivni sastojci u jednoj kapsuli su prah hudije, 300 mg, Garcinia Cambodža, ekstrakt zelenog čaja i hrom. Prah hudije potiče iz jednog pustinskog kaktusa koji raste na području Južne Afrike. Deluje na taj način što mozgu šalje informacije da ste već jeli i imate jedan osjećaj sitosti i zbog toga se može uneti manji unos hrane. Hudija gordoni je danas jedan od najpopularnijih aktivnih sastojaka u savremenim preparatima za smanjenje telesne mase. Garcinia Cambodža, to je hidroksicitrat, rekli smo već, smanjuje apetit, sprečava pretvaranje ugljenih hidrata u masti, a pospešuje termogenezu i detoksikaciju zajedno sa zelenim čajem. Kod koga ćemo figure shaper preporučiti? Morate da znate da figure shape je jedan biljni dodatak za regulaciju telesne težine, ali pošto snažno utiče na apetit i izaziva osjećaj sitosti, pomaže onima koji teško mogu odolevati slatkišima, koji nisu karakteri, onima koji moraju da oslabe iz razno raznih razloga, na primjer iz zdravstvenih razloga, onima koji teško podnose dijete, onima koji su opsednuti sa hranom i ne mogu da se skoncentrišu ni na svoj posao zato što drže dijetu. Znači, slabim karakterima, slabim gojaznim karakterima se preporučuje figure shaper. Može se kombinovati sa X-shape-om i sa Trimexom. Preporučuje se 1 do 2 kapsule dnevno pre jela. Znači, kod nekih osoba figure shaper može ići i sam, ali ako je potrebna snažnija stimulacija i snažnije dejstvo, onda se koristi sa X-shape-om i sa Trimexom. Vidite da, pošto je biljni dodatak, može ići sa aminokiselinama, ne treba kombinovati sa slim formulom. Trimex je tečni dodatak za regulaciju telesne težine. To je za one osobe koje više vole tečne dodatke nego da uzimaju tablete. Sadrži sada aminokiseline 3000 mg, jednu zaštićenu mešavinu od 500 mg biljaka, kao što je grejpfrut, aloe vera, hidroksicitrat, ali sadrži u sebi i mangan i hrom. Aminokiseline, kada se unose u višku, oni regulišu apetit, metabolizam masti, deluju na centar za glad i postiču sagorevanje masti. Zaštićena biljna mešavina sadrži vlakna i blokira hranu u crevima. Hrom reguliše metabolizam, a mangan pospešuje metabolizam šećera sa hromom zajedno, deluje kao antioksidans. Trimex se može kombinovati sa slim formulom, može se kombinovati sa figure shaperom i sa nopalinom. Kada
se Trimex uzima sam, tada je drugačije doziranje nego kad ide zajedno. Kad ide zajedno sa slim formulom, sa nopalinom, onda može da se koristi samo dve supene kašike pre spavanja. Međutim, kada Trimex želite sam da dajete kao dodatak ishrane za regulaciju telesne težine, tada se daje jedna supena kašika pre doručka, jedna supena kašika dva sata posle ručka i jedna supena kašika pre spavanje. To je nama pokazalo naše dosadašnje iskustvo. I naravno, svi ovi dodaci ishrane, ako želimo dobru regulaciju telesne težine, mora se forsirati i povećati fizička aktivnost. Trimex je veoma omiljen dodatak ishrani kod onih lepotica koji udruženo sa fizičkom aktivnošću vode računa o svom izgledu i žele da izgledaju kao barbike.